Ovo su dresovi u kojima će fudbaleri Rudara igrati u novoj sezoni prve nogometne lige Federacije Bosne i Hercegovine. Dresove zelene i bijele boje za seniorski tim Rudara obezbijedila je općina Kakanj. U skorom periodu dresovi će biti obezbijeđeni i za omladinske selekcije. Ali obzirom da ovaj fudbalski klub ove godine obilježava 100 godina postojanja, zaista je neophodno bilo da na prvu utakmicu u novoj sezoni izađu u novim dresovima sa novim grbom na kojem je naznačeno 100 godina postojanja. Zato smo se evo opredijelili da nabavimo ove dresove, dvije garniture, dakle bijela i zelena, domaća i gostujuća, a ono što je važno također naglasiti jeste da će i omladinske selekcije, to je na neki način i presedan u ovom nekom periodu zadnjem, da će omladinske dakle selekcije dobiti službene dresove svaka od dakle selekcija, te 4 selekcije, nekih preko 80 garnitura dresova. U nabavci te dakle opreme za omladinsku selekciju pored općine Kakanj učestvovao jedan od privrednika koji evo ne želi da bude javno saopćen. Kapiten fudbalskog kluba Rudar ističe da su igrači zadovoljni zbog novih dresova koji će im poslužiti u nastupajućoj sezoni Prve lige Federacije koja počinje ovog vikenda utakmicama prvog kola. Prije svega da se zahvalim najviše općini Kakanj koja je glavni sponzor ovih dresova koji smo danas dobili. Nadam se da će nam dobro služiti u ovoj narednoj sezoni koja je pred nama. Igram u subotu odmah prvu utakmicu protiv ekipe Čapljine. Imali smo taj period priprema nakon duge veoma pauze, znate svi zbog korone i tako dalje, ali mislim da smo se uspjeli dobro pripremiti i da u subotu spremno dočekujemo ekipu Čapljine. Pored novih dresova, općina je ranije obezbijedila i kosilicu za stadion, što je još jedan vid podrške klubu koji će u okviru ovogodišnje kulturno-sportske manifestacije Kakanjski dani organizovati Zeleno-crnu noć, u kojem će navijači, volonteri, simpatizeri fudbalskog kluba Rudar ovdje na stadionu upriličiti određenu manifestaciju gdje će biti određene vatrometi, baklje i tako dalje, i rudarska glazba će imati također jedan svoj performans. Također, pored toga, u pripremi je izrada monografije fudbalskog kluba Rudar za 100 godina postojanja i ona će biti u toku ove godine promovisana. Nova fudbalska sezona počinje već u subotu. Prvu utakmicu Rudar će igrati sa Čapljinom na stadionu pod Vardom, uz napomenu da će se igrati bez publike zbog aktuelne situacije izazvane pandemijom koronavirusa.